Dan otvorenih vrata u tehničkoj školi u Pirotu, prilika za osmake i njihove roditelje da se informišu o obrazovnim profilima i radu škole. Od septembra i novi smer. To je smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije, ali i sa ostalim smerovima koje ima. Također, ja bih želeo da upoznam učenike sa odnosom profesora i naše škole prema njima. U našoj školi nema učenja na pamet, mi se trudimo da kod učenika razvijamo samopouzdanje i logiku, da budemo podrška učenicima i njihov vetar u leđa kako bi stigli do znanja koje je potrebno i koje je njima isplativo. Nastavlja se i dualno obrazovanje. Partner školi na realizovanju ovakvog modela nastave na smeru tehničar mehatronike je kompanija Tigar Tires. Mi smo partner sa tehničkom školom ne samo u dualnom, to je u stvari kruna naše saradnje, inače imamo tehničku saradnju u raznim domenima, oko tehničke podrške, usaglašavanje nastavnog programa, raznih studija koje radimo zajedno. Mogu da kažem da je saradnja izuzetno dobra, imajući u vidu da smo zainteresovani za profile koje ova škola nudi, ne samo u domenu mehatronike, nego i u ostalim domenima, pa smo zajedno podržali školu oko izbora novog profila koji je vezan za ekološki izvor energije. Saradnja je odlična, rukovodstvo škole je veoma agilno, profesori su spremni za saradnju kao što smo mi sprednji i očekujem da saradnja bude još uspešnija u narednom periodu. Po dualnom modelu od septembra će se školovati i petoro učenika smera tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašinama u saradnji sa firmom D-Company. Mnogo je đaka Pirotske tehničke škole koji obrazovanje nastave i na elektronskom fakultetu u Nišu. Neki su bili i studenti generacije, kažu iz ove visokoškolske obrazovne ustanove. I obrazovanje đaka u oblasti obnovljivih izvora energije biće dobra priprema za nastavak školovanja i na ovom fakultetu. Nama je jedan od ciljeva, da kažem, strateških saradnja sa ovakvim srednjim školama koje idu u susret 21. i 22. veku, bi slobodno rekao, sa idejom da se, da kažem, pomogne majci prirodi, da joj bude lakše da se izbori s ovim klimatskim promjenama i ovaj smer u stvari je na neki način i doprinos i grada Pirota i ove škole toj borbi sa klimatskim promjenama. U tehničkoj školi od septembra će u klupama biti i nove generacije učenika smerova elektrotehničar informacionih tehnologija, vozač motornih vozila i tehničar drumskog saobraćaja. Ukupno će biti upisano 180 učenika u 6 odeljenja za 3 područja rada.